Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu, draga braćo i poštovane sestre. Ako želite naučiti arapski jezik, predlažem vam da kupite moju knjigu Arapski jezik, prva knjiga. Sva predavanja za ovu knjigu nalaze se na mom YouTube kanalu, pa ih možete tamo pogledati. Jedan primjerak ove knjige je 8 eura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, draga braćo i poštovane sestre. Ovo je nova epizoda serijala Kako ćeš postupiti. Ovo je prvi put možda da ikad snimam na ovom svom telefonu, na ovom Samsungu iz Galaksije koji se zove Core. Pa ćemo vidjeti kako će to ispasti. Uglavnom, u prošloj epizodi bili smo govorili o situaciji, znači kako izbjeći nezgodnu situaciju. Znači, ne želiš da slažeš, a želiš na nekako da izbjegneš tu situaciju. Pa smo o tome rekli ono što smo rekli. A u ovoj epizodi govorimo o situaciji kada čovjek znači ima članove u svojoj porodici koji lažu. Znači, kada sazna recimo da je neki član njegove porodice slagao, šta treba čovjek u takvoj situaciji uraditi? Pa hajdemo pogledati šta je šejh Muhammed Salih al-Muneđid, Allah subhanahu wa ta'ala ga sačuvao, rekao o ovoj temi. Ako neko od djece ili članova porodice laže, čovjek će izliječiti ovakvu pojavu kao što je to uradio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kada bi saznao da je neko od članova njegove porodice slagao, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi ga izbjegavao sve dok se taj član porodice ne bi pokajao. To je bilo sve za ovu epizodu serijala Kako ćeš postupiti. Ne zaboravite ostaviti taj jedan like, podijelite ovaj video dalje da se drugi muslimani koriste. I ako niste, pogledajte moje druge epizode serijala Kako ćeš postupiti, to možete vidjeti ovdje negdje, imaju dvije sigurno. I naravno, ako još niste, pretplatite se na ovaj kanal. Allah vam dao svako dobro. Assalamu alaikum wa rahmetullah wa barakatuh.